Gareth Bale predstavljen je najzad u Madridu kao pojačanje Reala. Najskuplji fudbaler u istoriji ovog sporta koštao je kraljevski klub ravno 100 miliona evra, čime je probijena magična granica kada je u pitanju visina obeštećenja za jednog fudbalera. On je na konferenciji za medije u glavnom gradu Španije istakao da nema veze sa novcem koji je plaćen za njega i da mu je samo važno da se bori za trofeje sa slavnim klubom. Novac koji je plaćen za mene nema veze sa mnom. Moje je da igram, borim se i dajem sve od sebe za novi klub. Nadam se osvajanju trofeja, a posebno onog u Ligi šampiona. Bale je kao najskuplji fudbaler sveta pretekao Cristiana Ronalda, koji je 4 godine držao taj rekord.